Na svim COVID odeljenjima Čačanske bolnice trenutno su hospitalizovana dva pacijenta. U respiratornom centru i na respiratoru nema pacijenata. U protekla 24 sata otpuštena su dva pacijenta, dok je jedan transportovan na kliniku u Kruševac. Nije bilo prijema. Hospitalizovana su dva COVID pozitivna deteta na odeljenju pedijatrije. Nije bilo smrtnih ishoda. U poslednja 24 sata u prijemno triježe ambulanti bolnice sa simptomima i znacima COVID infekcije bilo je 15 pregleda, od čega 8 prvih. Na području Moravičkog okruga potvrđeno je 28 novih slučajeva zaraze virusom korona od 406 analiziranih uzoraka. Od 234 uzorka iz Čačka pozitivnih je 13, iz Gornjeg Milanovca od 104 pozitivnih je 9, iz Lučana od 16 pozitivnih je 2, iz Ivanjice od 43 uzorka pozitivnih je 4. U Čačku je 8. marta vakcinisano 9 lica, od toga su 3 lica revakcinisana, a 6 je primilo treću dozu cepiva.